Novi član područne fudbalske lige Sombor, Radnički iz Ratkova, organizuje tradicionalni turnir u malom fudbalu koji treba da počne 7. jula. Prijave za učešće se primaju do 6. jula u prostorijama kluba do 20 časova. Uplata po ekipi je 8.000 dinara. Ekipa može brojati najviše 8 igrača koji će igrati po sistemu 4 plus 1. Od četvrtfinala bit će dozvoljeno da se ekipe pojačaju sa još dvojicom igrača i da doplate još 2.000 dinara. Nagrada za osvojeno prvo mjesto će biti 60.000 dinara. Za drugo iznos će biti upalo manji, dok će za treće mjesto se dobiti 10.000 dinara. Za sve dodatne informacije treba se obratiti na telefon Gorana Đokića 060 73 75 037 ili Šandora Beraša na telefon 065 331 1321.